Srdačan pozdrav sa stadiona Crvene zvezde. Pretposlednja utakmica u kvalifikacijama za odlazak na evropski šampionat 2004. za grupu 9, odnosno za našu reprezentaciju, koja je domaćin selekciji Italije. Znamo svi da šanse našeg tima i pre ovog meča su bile skoro teoretske, odnosno merene u promilima. I možda i to bio glavni razlog uz, naravno, bogat sportski program i takmičenja drugih naših selekcija večeras na evropskim šampionatima, da se na stadionu Crvene zvezde i pored najavljene velike posete nađe između 25 i 30 hiljada gledalaca. Dakle, mnogi su se opredelili da ostanu kod svojih kuća i da prate prenose posredstvom prvog, drugog i trećeg programa Radio Televizije Srbije. Što se tabele grupe 9 tiče, evo kako stoje stvari. Italijani su prvi sa 13 bodova, Velšani drugi sa 12, Finci treći sa 9, naša reprezentacija ima 8, poslednji Azerbejdžan svega 4 boda. Verovatno znate, ali pre nego što igrači obe reprezentacije izađu na teren, da ponovimo, naša reprezentacija ima samo teoretske šanse, odnosno večeras treba da pobedi Italiju, ali i to neće biti dovoljno ukoliko Velšani savladaju Fince. Moguća je i druga kombinacija, da naša reprezentacija igra nerešeno sa Italijanima večeras, a da Finci pobede u Velsu, u tom slučaju bi reprezentativci naše zemlje imali šansu da u poslednjem kolu 11. oktobra u Kardifu pokušaju da se izbore za baraž. Ali o tom potom. Dakle, evo postave italijanske reprezentacije koja će igrati u sastavu Buffon na golu, zatim Panucci, Zambrotta, Takinardi, Cannavaro, Nesta, Del Piero, Perotta, Vieri, Inzaghi, Camoranesi. Skoro isti sastav kao i u meču sa Velsom pre 4 dana u Milanu, s tim što je u timu Alessio Takinardi umesto Cristiana Zanettija. Za našu reprezentaciju igraju Jevrić na golu, zatim Čirković, Dragutinović, Mladenović, Stefanović, Gavrančić, Ilić, Kežman, Milošević, Đorđević i Krstajić. Kapitan je Sava Milošević, koji igra večeras 79. put za našu najbolju selekciju. Dakle, i u našem timu, odnosu na sastav protiv Velsa, dve izmene, odnosno umesto kažnjenih Stankovića i Vukića, u timu su Saša Ilić i Predrag Đorđević, takođe umesto Darka Kovačevića, koji je tada bio kapiten i počeo utakmicu, večeras od prvog minuta Savo Milošević, naravno i Savo Milošević igrao protiv Velsa. Naša italijanska reprezentacija su se sastajale do sada 19 puta, svega 4 pobjede plavih, uz 8 triumfa Italijana i 7 nerešenih utakmica. Poslednji put naši su triumfovali u Zagrebu 79. kada je bilo 4-1, a na ovom stadionu Italijani su gostovali 81. godine u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Španiji. Tada je bilo 1-1 i to je poslednji put da su Italijani gostovali u Beogradu. Junior je pravi šampion. Budi junior, bude šampion. Alan Hammer iz Luksemburga sa pomoćnicima Henrijem Reuterom i Francisom Krelom će voditi večerašnji susret, a upravo u ovim trenucima, kao što vidimo, fudbaleri oba tima izlaze na teren. Naši će igrati u plavim dresovima, Italijani u belim, tako je barem najavljeno iz Fudbalskog saveza Jugoslavije, odnosno Srbije i Crne Gore. A da kažemo da uz podatke koje sam malo čas rekao o broju odigranih utakmica, naša reprezentacija kada je igrala u Beogradu još uvek je bez pobede protiv Italijana. Možda večeras bude srušena i ta tradicija, tim pre što su naši stručnjaci, ljudi iz Saveza, selektor Petković, najavljivali od prvog minuta jednu ofanzivnu igru i igru na pobedu. Videli smo Giovannija Trapattonija, koji s druge strane nema pobedu protiv plavih, ni kao igrač, ni kao selektor. A sada himne.
Dakle, poslednja utakmica u kvalifikacijama za naš tim, kada su u pitanju mečevi u našoj zemlji, na našim stadionima, vidjet ćemo šta mogu izabrane cilje Petkovića večeras protiv veoma snažne selekcije Italije, s kojim smo doduše igrali nerešeno 1-1 u Napolju, ali posle toga se dosta stvari promenilo. Italijani u Beograd dolaze u jednoj zaista veličanstvenoj seriji pobjeda. 7 uzastopnih mečeva rešili su u svoju korist, a golman Buffon nije savladan čak 444 minuta. Dakle, poslednji put u prijateljskom meču protiv Švajcarske aprila meseca ove godine bio je prinuđen da vadi loptu iz mreže. Ilija Petković sa svojim pomoćnicima Vladicom Popovićem i Goranom Stevanovićem je najavio, dakle, jednu ofanzivnu igru. Vidjet ćemo u ovoj formaciji, u ovom sastavu, u kakvom stanju su naši fudbaleri i da li uopšte mogu da sprovedu ono što im je selektor Petković zacrtao, ali sudeći po atmosferi koja je vladala u reprezentaciji tokom priprema na Paliću, tokom uopšte poslednjih mesec dana od one pobjede nad Velsom, jedna sasvim drugačija, slobodno mogu reći, pobednička atmosfera u odnosu na ono što je pratilo plavi tim tokom kvalifikacija. Rekordna bela, eko disperzija, Banja Pol. Proizvodi Banja Komerc, Aranđelovac. Savo Milošević i Fabio Cannavaro, jedno kratko vreme saigrači u timu Parme. Cannavaro je sada, naravno, član Intera, Milošević Celte. Kapiteni na večerašnjem susretu. Cannavaro igra 72. put za svoju reprezentaciju. Savo Milošević 79. nastup u plavom dresu. Dakle, u ovom trenutku oko 25, možda rekoh 30.000 gledalaca na stadionu Crvene zvezde. Meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo Srbije i Crna Gora, Italija. U isto vreme u Kardifu igraju Wales i Finska. Tokom ovog prenosa trudit ćemo se da vas obaveštavamo o kretanju rezultata na toj utakmici, a da podsjetim da prenos tog meča možete pratiti na trećem kanalu uz ono što svi znate, odbojku košarku na drugom programu. Toplovodni kotlovi za centralno grejanje FAMOK, zastupnik za Jugoslaviju Torex Company Beograd. Dakle, još koji trenutak i počinje 20. zvanični susret selekcija Srbije, Crne Gore i Italije. Inače, naši, rekoh, su pobedili svega 4 puta, ali interesantno, nikada u takmičarskim, odnosno zvaničnim mečevima, kada su u pitanju evropski, odnosno svetski šampionati ili kvalifikacije za ta takmičenja. Prvi pokušaj naših i prekršaj, odnosno ofsajd pozicije Miloševića, lopta za italijansku selekciju. Očekuje se da će Italijani, bez obzira što su i oni najavljivali pobedu koja bi im završila posao oko plasmana na evropsko prvenstvo, igrati znatno mudrije i mnogo manje ofanzivno nego što je to bio slučaj na utakmici sa Velsom. Dobra intervencija Dejana Stefanovića, odmah lopta ka Savi Miloševiću, viši od Cannavara. Ispred Miloševića interveniše Alessandro Nesta. Dragutinović. Stefanović daleko napred, Nesta ponovo, Kežman se bori i dalje Kežman, dosta problema, ali i faul Mateja Kežmana u napadu. Agresivan početak naših fudbalera, odmah publika to prihvata. I Milošević i Kežman, dvojica naravno najisturenijih fudbalera u plavom timu, dvojica glavnih napadača večeras, dugo su bez pogotka u nacionalnom dresu, dakle vidjet ćemo da li će prekinuti tu seriju na jednom od najvažnijih susreta ove generacije, ne toliko po pitanju plasmana, ali evo napada Ćirkovića, Ćirković i intervenisao je sada Cannavaro. Nažalost, u ovim trenucima je Wales poveo protiv Finske sa 1-0. Wales vodi, dakle, sa 1-0. Mada su naši futboleri najavljivali da se neće obazirati na kretanje rezultata u Cardiffu, da će igrati svoju igru. Može mnogo toga, taj rane i pogodak Velšana, da odluči i da utiče uopšte na kretanje i igre i rezultata na oba susreta i u Beogradu i u Cardiffu. Ali tek su prvi minuti meča, dobar potez Ćirkovića. Milošević. Odličan potez Sava Miloševića. Još jedan dribling i na kraju uspeo da
izbori out, izbacio loptu Fabio Cannavaro. Out za plave Saša Ilić. Lopta prema Inzagiju, trostruki strelac na utakmici sa Velsom, Filipo Inzagi, sada lopta ka Vjeriju, dobar potez Stefanovića i odmah šansa za Kežmana. Milošević okliznuo se Cannavaro, ima otvoren put, odnosno okliznuo se Nesta, samo ima otvoren put, ali sustižu Zambrota i Nesta. Još jedan pokušaj naših fudbalera. Sada Del Piero. Panucci. Bilo je najavljeno da će Massimo Odo igrati od početka, ali Panucci ipak upostavi sada jedan ozbiljni napad Italijana. Evo šanse i brani Jevrić. Uspeo da prihvati loptu Jevrić. Na sreću nije stigao Perota. Žustar, agresivan početak na obe strane, iako se možda mislilo da će Italijan igrati rezervisano. Cannavaro bliži lopti od Kežmana. Dobar potez Mateja Kežmana, poremetio je planove Zambrote. Uspio je dakle, da pogreši fudbaler Juventusa, sada Milošević, ali oprezan je bio Nesta. I dalje napad plavih, Ćirković, evo šanse, Ćirković, Nesta interveniše. Žestok pritisak sada naših, Mladenović. Imao je možda i boljih rešenja, odlučio se za Đorđevića. Dragutinović, evo centar šuta i prvo kornera za našu reprezentaciju. Zadovoljni su gledalci ovakvim pristupom. Na početku meča proteklo je 4,5 minuta. Naravno, 0-0 je, a da vidimo šta kaže Alan Hammer. Upozorenje Panucciju i neće to biti korner, već slobodan udarac za našu reprezentaciju. Da li je u pitanju bio neki prekršaj, nisam uspio da vidim, ali u svakom slučaju Saša Ilić pored lopte. Vieri sa ivice peterca izbacuje loptu. Svi italijanski fudbaleri, dakle u ovim trenucima, u svom kaznenom prostoru. Gianluigi Buffon, jedan od kandidata za najboljeg fudbalera Evrope u ovoj godini, zahvaljujući odličnim odbranama u Ligi šampiona tokom prethodne sezone i naravno u dresu italijanske reprezentacije. Svega 25 godina, ali dovoljno iskustva, 40. nastup u selekciji Azura. Stefanović. Lopta za Perotu, tačnije Takinardija. Još jedan napad Italijana, evo Vjerija. I na kraju za trenutak Gavrančić, ali potom Dejan Stefanović šalje loptu u korner. Bilo je to još jedno iskušenje za našu odbranu. Za sada, međutim, dobro deluju. Ali očekuje ih zaista težak zadatak, s obzirom da Italija u svojim napadačkim redovima ima trojicu izuzetno kvalitetnih fudbalera. Ovo je Camoranesi, on će izvesti udarac iz ugla. Dobar korner i prekršaj u napadu Fabija Cannavara. Fabio Cannavaro posle odlaska Maldinija iz reprezentacije Italije, posle svetskog šampionata u Japanu i Koreji, preuzeo je kapitensku traku. Stefanović. Goran Gavrančić, fudbaler Dinama iz Kijeva, igrao je i protiv Velsa na tom mestu. I poslednjih sezona jedan od možda i najkvalitetnijih odbrambenih fudbalera u našoj selekciji, s obzirom na standardno dobre igre u dresu šampiona Ukrajine. Ovo je 7. nastup u reprezentaciji.
nekadašnji futbaler Čukaričkog. Još jedan put Gavrančić, dobro je skočio, sada Kežman, međutim vratio je do Ćirkovića. Mladenović izlazi ispred njega Zambrota, veoma zapažen u susretu sa Velsom, Gianluca Zambrota. Saša Ilić. Milošević i Nesta, uporan je bio Saša Ilić, ali odmah se tu našao Simone Perota i onda prekršaj kapitena Partizana. Što je video Alan Hammer? Taki Nardi. Skače Krstajić, sada greši Gavrančić, ali stigao je Dejan Stefanović, potom i Ćirković, ponovo Gavrančić. Mladenović, pressing Takinardija, Krstajić ka Kežmanu. Uporan je Mateja Kežman, uspeo je da osueti Panućija Đorđević, sada Ilić, dva igrača od kojih dosta zavisi kako će izgledati naša igra na sredini terena. Dobar potez Đorđevića, Kežman, Ilić, sada Milošević, brzo predavanje lopte, šansa i malo da to bude gol. Prvi ozbiljniji pokušaj Plavih, dobra akcija. Solidan udarac kapitena Save Miloševića. Evo da vidimo koliko je nedostajalo. U toku je 10. minut meča. Ostaje 0-0. Jedna tečna akcija naših fudbalera, zahvaljujući brzoj predaji lopte. Ali sada već Vieri na suprotnoj strani, vole udarac, na sreću nekontrolisan. Ekopol Euro, nova formula. Dakle, jedna dobra prilika za našu reprezentaciju, posle evo 10 minuta igre. Međutim, malo je nedostajalo. Udarac Miloševića bio je oštar, ali ne i dovoljno precizan. Mladenović, još jedna dobra akcija, lopta ka Kežmanu. Šteta, nedostajalo je par koraka našem napadaču da dođe do lopte. Naravno, oprezan je bio Gianluigi Buffon. Panucci. Nesta. Takinardi. Zambrota. Ćirković, Mladenović, još jednom dobar potez Dragana Mladenovića, sada Đorđević, Kežman, otvara se Milošević, Kežman i ništa! Neko je od italijanskih fudbalera zakačio loptu i to će biti korner, ali pogledajte šta je želeo da uradi Kežman i da nije bilo Takinardija, možda bi Buffon bio savladan. Drugi dobar napad naših, 11 minuta igre. I sve se to naravno dopada navijačima, gromoglasna podrška s tribina. Korner će izvesti Predrag Đorđević posle dužeg vremena u startnoj postavi našeg tima. Fudbaler Olimpijakosa Stefanović i prekršaj u napadu. Video je to Alan Hammer. Luksemburžanin je veoma iskusan arbitar, s obzirom na to da poslednjih pet sezona uglavnom vodi prilično značajne utakmice, što u evropskim klubskim takmičenjima, što u reprezentativnim mečevima, odnosno takmičenjima. Dakle, 12 minuta igre na stadionu Crvene zvezde, 0-0, dva pokušaja naših, nekoliko dobro organizovanih žustrih napada, ali za sada golova nema. S druge strane, Italijani još uvek dosta rezervisani. Uspeo je Dragutinović da dođe do lopte. Đorđević, kao igrač Olimpijakosa, nekoliko puta bio je
učesnik okršaja sa italijanskim timovima u Ligi šampiona i po pravilu bio dosta uspešan u tim utakmicama. Još jedan dobar potez Đorđevića, sada Mladenović, desno je Ćirković. Odlučio se Mladenović za Kežmana i pogrešio. Zahvaljujući dobroj intervenciji Alessia Takinardija. Ali evo još jedan put lopte za naš tim, Krstajić. Đorđević, Milošević. Ponovo se otvara Ćirković po desnoj strani. Ispred njega Zambrota. Sada je međutim Ćirković zatvoren i na kraju Kanavaro, ali kasno aut za naš tim. Milivoj Ćirković je protiv Velsa igrao zaista odlično uz one briljantne partije u dresu Partizana. Dovoljno da i na ovoj utakmici navijači i selektor Petković dosta očekuju od njega. Ilić imao je problema s prijemom lopte, dovoljno da interveniše Alessio Takinardi. Na sredini terena će se mnogo toga rešavati, a Italijani su, kao u ostalom i u ostalim delovima tima, izuzetno snažni. Veliki broj kvalitetnih veznih udulera. Paolom je zaustavljen Dragan Mladenović, prekršaj Kanavara. I novi slobodan udarac za selekciju Srbije i Crne Gore. Predrag Đorđević. Isteklo je 14 minuta igre. Đorđević skače Perota. Pritisak naših fudbalera, Dragutinović. Još jedan put Perota, na žalost na desnoj strani nije bilo naših fudbalera. Ali ipak lopta za Srbiju i Crnu Goru, neko je od Italijana poslednji dodirnuo. Ilić. U ofsajdu Ćirković. Pomoćnik sudije Alana Hamera, Henry Reuter, odmah je podigao zastavicu. Evo te situacije, vidljivo je bilo da se Milivoj Ćirković nalazio u nedozvoljenom položaju. Fudbaler Partizana večeras nastupa deveti put za reprezentaciju naše zemlje. Buffon. Ponovo Ćirković. Mladenović. Igrač koji je poslednje vreme po svojim i fizičkim, ali i igračkim karakteristikama nedostajao reprezentaciji. Odlično se snašao u meču sa Velsom i možda će Petković računati standardno na ovog univerzalnog igrača Crvene zvezde. U međuvremenu lopta ponovo za našu reprezentaciju, Gavrančić. Lopta ka Miloševiću. Sada jedan dobar potez Koradija, Del Piero. Za sada neprimetan, odličan potez Dragana Mladenovića. Sada Saša Ilić. Sjajno dodavanje ka Ćirkoviću, Kežman u sredini. Evo šanse, Kežman, ništa! Kakva je to bila akcija naših igrača i pogledajte iz prve u trku Mateja Kežman posle briljantne akcije Ilića i Ćirkovića, ali šteta, šteta. Treća šansa za našu reprezentaciju. Ostaje nerealizovana, dobro igraju plavi, izvanredno se kreću, bore, ali za sada bez gola, međutim ponovo lopta za Kežmana. Sada je dao nešto jači for sam sebi i dovoljno da izgubi loptu. Stefanović poklanja loptu sada Italijanima, međutim ponovo aut za naše. Nije uspeo Inzaghi da ubedi sudiju da promeni svoju odluku. Dragutinović, Milošević.
Ponovo Ivica Dragutinović. Dobar dribling, evo šanse Saša Ilić. Savo Milošević i još jedan šut pored gola. Ovo je četvrti udarac za ukupno 17,5 minuta igre, ali od 9. minuta četvrti pokušaj i četvrta šansa naše reprezentacije. Međutim, sva četiri puta naši su šutirali neprecizno. Uspeo je Saša Ilić da vrati loptu do Miloševića. Međutim, kao da je naš kapitan bio malo iznenađen tim pasom i nije najbolje reagovao u prilično čistoj situaciji, ali dobro igraju naši reprezentativci. Još jednom interveniše Stefanović, a potom Ćirković oduzima loptu Takinardiju. Saša Ilić, Milošević, odgurnut je bio čini mi se Ćirković, ali ne svira faul Alan Hammer. Lopta sada za Vijerija. Bilo je tu obostranog guranja. Na kraju lopta za Dragoslava Jevrića. Krećite, krećite. Ali stvarno. Max Pol nije fol. Kristijan Vjeri, treći strelac italijanskog tima u ovoj konkurenciji. Postigao je 17 golova. Najbolji je Del Piero, a zahvaljujući onom hat-triku protiv Elsa Inzaghi je došao do broja 18. I sada u offside poziciji Filippo Inzaghi. Odmah, međutim, kreću naši vezni futboleri. Ilić, faula nema, nestaje, oduzeo loptu Savi Miloševiću. Uporan je Kežman i sada Đorđević. Dobar potez Predraga Đorđevića, traži loptu Kežman. Evo šanse, puno posta za Kanavara i Panućija. Saša Ilić se bori, ali i pravi prekršaj. Uspeli su na izvestan način da poremete koncentraciju italijanskih odbrambenih igrača. Naši fudbaleri onim agresivnim pristupom, onim presingom na nekih 30 metara od gola Italijana. I za sada puno posla za jednu od najskupocenijih, najrenomiranijih odbrana kada su u pitanju nacionalne selekcije, u kojoj igraju Nesta, Kanavaro, zatim Panucci i Zambrota. Ali evo sada već velike prilike, ipak offside, ipak offside. Zbog toga što je Del Piero maločas dodirnuo loptu, evidentiran je offside položaj Filipa Inzaghija, ali često se on nalazi u takvim situacijama i na to posebno moraju motriti naši odbrambeni igrači, jer dešava se da neki put arbitri i ne registruju takve situacije i onda je put Inzaghiju ka golu sasvim otvoren. Ovo je Simone Perota, fudbaler Kijeva. A ovo Gianluca Zambrota, koji je kod Trapatonija dobio ulogu takozvanog levog spoljnog igrača sa dosta defanzivnih zadataka, ali i fudbaler koji se fantastično kreće duž čitave leve strane terena. Evo Inzaghi, evo šanse Inzaghi i gol. Vodi Italijani 1-0, eto, posle svih onih propuštenih prilika Filippo Inzaghi postiže pogodak. Bilo je samo malo potrebno tako opasnom strelcu da kazni propust u odbrani našeg tima. Dakle, 22. minut meča, Inzaghi donosi prednost Italijanima. Pogledajte koliko je putovala ta lopta. Krstajić i Vieri u duelu i onda umakao je Gavrančiću Filippo Inzaghi. Italijani vode sa 1-0. Šteta, jer po dosadašnjem razvoju situacija na terenu i po onome što smo gledali u ovih 20 i nekoliko minuta, naši fudbaleri ne da nisu zaslužili da gube, već su bili mnogo opasniji, mnogo bolji rival, ali nažalost propustili su čak četiri
prilike, odnosno četiri šuta naših fudbalera završavali su uglavnom pored ili preko gola. Još jedan put smo videli iz suprotnog ugla ovaj pogodak Inzagija. Dakle, nastavlja se njegova golgeterska serija. I sada će biti mnogo, mnogo teško s obzirom na činjenicu da Italijani kada postignu pogodak teško dozvoljavaju protivniku da brzo dođe do izjednačenja, kamoli do nekog preokreta, ali ipak ima još dovoljno vremena. Đorđević, sada slab prijem lopte, Vieri. Ilić. Još jedan put je Alan Hammer zaustavio igru. Mladenović. Dragutinović. Đorđević. Saša Ilić. Malo mu je zasmetao arbitar, ali odlično do Dragutinovića. Očekuje se centar šut. Stiže, međutim, Mauro Camoranesi. Ilić. Mladenović. Prema Miloševiću. Bio je zatvoren. Takinardi do Vjerija. Ponovo Takinardi i da vidimo da li će stići loptu Kristijan Panucci. Dragutinović. Greška Predraga Đorđevića. Još jednom opasna situacija Vieri. Ali izvaredno sada odnosi loptu Goran Gavrančić. Odmah do Kežmana. Kežman ispred sebe ima Kanavara. Prilaze i Perota i Zambrota. Iznudio nekako aut. I nastavak akcije Mateja Kežman. Ponovo Gavrančić. Pokušao je da proigra Ćirkovića. Ilić, međutim, odlična reakcija Simonea Perote. Još jedan po Ćirković do Đorđevića. Velika borba Predraga Đorđevića i Takinardija. Evo prilike, Milošević u šansi, Buffon interveniše. Odlična, čini mi se, reakcija Gianluigija Buffona. Ali, eto, još jednog uzbuđenja pred golom italijanske reprezentacije. Međutim, i dalje prednost na strani gostiju Panucci. Da podsjetim, strelac jedinog pogotka bio je Simone Inzaghi u 20... odnosno Filippo Inzaghi u 22. minutu. Sada je naš tim imao sreće. Lopta je upućena bila Vieriju, ali neprecizno Ćirković. Prema Dragutinoviću, koji je bio sam na suprotnoj strani terena, tek sada stiže Inzaghi. Đorđević, Mladenović. Međutim, oduzeta lopta Draganu Mladenoviću, sada Del Piero. Camoranesi, odlično se ubacuje kroz sredinu, dobar potez Gavrančića. U poslednjem trenutku ispred Vjerija dolazi do lopte i odmah lopta upućena kapitenu Savi Miloševiću, nažalost, nedovoljno precizno. Naravno da su i mnogi navijači, da je veliki deo publike došao upravo da posmatra skupocene italijanske zvezde na ovoj večerašnjoj utakmici. Nesta. Ponovo Nesta. Zambrota. Milošević nije imao drugog rešenja.
Dragoslav Jevrić, jedan od rekordera kada je u pitanju istorije naše reprezentacije, s obzirom da igra 19 uzastopnih mečeva u nacionalnom timu. Kod ovog piva prevare nema. Valjevsko pivo. Valjevsko pivo. Nema boljeg. Kanavaro. Još jednom po istom scenariju, po istom principu su pokušali Italijani, ali na sreću ovoga puta oprezniji naši odbrambeni fudbaleri. Kanavaro ispred Miloševića. Borbena intervencija Mateja Kežmana. Mladenović, međutim, samo do Zambrote. Del Piero i Zambrota. I da li će to biti prvi korner za italijansku reprezentaciju? Ne, ipak drugi. U toku je 29. minut. Lopta za Alessandra Del Piera. Stefanović. Dobar potez Save Miloševića. Predrag Đorđević ulazio mu je u šut, odnosno u putanju lopte Del Piero i uspeo da poremeti plan našeg reprezentativca. Camoranesi. Sada Inzaghi, ali snašao se Ivica Dragutinović. Treći korner. Dosta problema u ovakvim iznenadnim i brzim proigravanjama italijanskih fudbalera za našu odbranu. Camoranesi, ponovo dobar skok, ovoga puta Krstajića. Camoranesi i Đorđević. Del Piero, očekuje se šut, ali dosta slab. Najboljeg strelca italijanske reprezentacije u ovoj postavi, 24 pogotka postigao je Alessandro Del Piero na do sada odigranih 59 mečeva, dakle večeras mali jubilej 60. nastup u selekciji Azura. Ovo je Cristian Panucci. Trenutno fudbaler Rome, ali evo već Inzaghija u 16 tercu naše reprezentacije, Ćirković. I sada se spetljao Milivoj Ćirković. Još jedan udarac iz ugla za italijansku reprezentaciju. To je ono čega su se naši futboleri i ljudi stručnog štaba pribojavali. Jedan pad kvaliteta igre posle vodstva protivnika. Od momenta kada je Inzaghi postigao gol, prestala je ona ofanziva naših fudbalera. Još jedan udarac iz ugla. I ponovo lopta za Alessandra Del Piera. Dobar skok Đorđevića. Sada vraćena lopta pred gol. Evo prilike, velike gužve. Nekako su se snašli, ali ponovo lopta za Italijane. Gavrančić i Del Piero. Ponovo Del Piero. I kako je to sada bila prilika za Cristiana Vieira. Na sreću preko gola, ali olako su dozvolili Italijanima da se prosto dodaju nekoliko puta uzastopno u kaznenom prostoru našeg tima. Odbrambeni fudbaleri u plavim dresovima i moglo je to dosta skupo da košta, međutim imali smo i sreće. Ostaje 1-0 za Italiju, ali sada
novi pokušaj Italijana da organizuju napad. Potpuno su preuzeli kontrolu nad igrom. Perota i Mladenović. Nesta. Del Piero. Izgubili su sada loptu Italijani, Saša Ilić. Ali oklevao je, ipak prekršaj nad njim, ipak faul za našu reprezentaciju. Video je to dobro pomoćni arbitar. Savršen, bezni red. Telekom Srbija. Još 12 minuta do kraja poluvremena. Milošević, dobar potez, ali i dalje dvojica igrača italijanske reprezentacije uz njega. Ipak faul. Nešto oštri start Takinardija. Mladenović. Sam je Dragutinović na svojoj poziciji, na levoj strani. Dragutinović, ali sada loš potez, nije mu to naravno bila namera, međutim, prešla mu je u nezgodnom trenutku lopta preko noge i ništa od ove akcije. Nije stigao Saša Ilić. Vieri. Igrao je rukom Gavrančić. Zambrota. Sve češće Zambrota ide po levoj strani. Na početku meča, kada je Ćirković bio izuzetno zapažen, bio je prinuđen Gianluca Zambrota na defanzivu. Sada mu se sve više otvara prostor u napadu. Evo Panuccia takođe, ali sa desne strane i prekršaj Maura Camoranesija. Krećite, krećite. Ali stvarno. Max Pol nije fol. Saša Ilić, ali uporan je Del Piero, ipak se konačno oslobodio Del Piera Ilić, ali potom bez rešenja, ipak dobar potez Đorđevića. Evo prilike za ozbiljni napad, pročitao je nameru Predraga Đorđevića, Alessandro Nesta, odnosno ipak Panucci. Del Piero, Mladenović, faul u korist Italijana, kaže Alan Hammer. Već je nastavljena akcija, Del Piero. Zambrota ispred Ćirkovića, dobri driblinzi Zambrote, ali ostalo je na tome. Ćirković, međutim neozbiljno sada igraju Gavrančić i Ćirković. Ispred kaznenog prostora, na sreću, lopta pripada plavima. Ponovo Zambrota. Milošević pravi faul. Prišao je s leđa i oduzeo loptu. I mislim da je arbitar bio u pravu, bez obzira na proteste naših igrača. Sada još jedan faul, ali izuzetno oštar i evo prvog žutog kartona za Gianluca Zambrotu. Protestuje fudbaler Juventusa, smatrajući da mu je bio to tek prvi prekršaj večeras, ali bio je izuzetno oštar i Hammer jednostavno na ovakav način kažnjava italijanskog reprezentativica. Nadamo se da Milošević nije zadobio neku težu povredu. Start je zaista bio oštar. Nastavlja se meč, još 8 minuta.
Energija sa izvora prirode. Guarana, knjaz Miloš. Stefanović ka Savi Miloševiću. Evo Milošević, ispred njega je Nesta, ali potpuno je zatvoren naš kapiten. Približava se Ilić. Đorđević. Ofsajda nema, Kežman i iz dosta teške situacije je uspio da zahvati loptu borbeni Mateja Kežman. Buffon je uspeo da uz dosta napora izbije loptu u korner. Posle dužeg vremena, eto, pokušaja naših fudbalera, došlo je gotovo 15 minuta od kada su poslednji put uputili gol, loptu ka golu. Sada Gavrančić, ali faul u napadu. U toku je 39. minut utakmice. Italija pogotkom Inzagija vodi sa 1-0, ali ne može se reći da su generalno gledano u ovih 40 minuta igre naši futboleri bili slabiji protivnik. Međutim, u ovakvim mečevima protiv snažnog rivala kakva je Italija, nedopustivo je promašiti veliki broj prilika. Naši igrači su upravo to činili u periodu između 10. i 20. minuta ove utakmice. Ide Ćirković. Gavrančić. Ponovo na lopta koja nije mogla doneti nastavak akcije. Na sreću pogrešili su i Italijani. Ivica Dragutinović, igrač Standarda iz Liježa. Milošević, Mladenović, Kežman, Ilić, šteta. Prozro je nameru Saša Ilića, odigra dupli pas sa Kežmanom, Fabio Cannavaro. Dragutinović, odnosno Stefanović, sada Đorđević, traži publika življu igru kao s početka meča. Dobar dupli pas, dobar potez Đorđevića, nastavlja se akcija, povredio se Camoranesi. I dalje lopta za Predraga Đorđevića, ali moglo je to mnogo bolje. Za ljude koji grade, za godine mnoge. Polet, Novi Bečej. Italijani imaju rezultat. Sada je Dragutinović faulirao Camoranesija. Cannavaro. Nešto više od 4 minuta do odlaska na odmor. Mladenović ka Kežmanu, bliži je međutim Cannavaro. Uporan je borben Mateja Kežman i oduzeo loptu Fabio Cannavaro. Evo šanse Milošević. Iz pozadine Đorđević, neverovatno. Koliko su se samo ispromašivali naši fudbaleri. Ali tu je Mladenović. Evo nove prilike. Savo Milošević. I oklevao je, oduzeo mu je loptu Del Piero. Sada Vieri i Ćirković, lopta za Italijane. Nova prilika za naš tim. Ostaje nerealizovana. Imao je veliku, veliku šansu Đorđević. Sve čestitke Kežmanu za ovu stvorenu priliku i pogledajte iz pozadine kako je samo uklizao, čini mi se, Nesta. Naravno da i večeras dobijemo potvrdu zašto su Nesta, Cannavaro i ostali odlomeni igrači među najcenjenijima na svetu. Ali ipak je bilo prilika za naše fudbalere da makar jednom savladaju Buffona. I zaista niko od gledalaca, ima ih oko 30.000, ne može osporiti pre svega borbenost i požrtvovanje u većini ovog prvog poluvremena kada su u pitanju naši fudbaleri. Dobar potez Krstajića, sada Stefanović,
duga lopta, ali uspeo je Ilić da je primiri. Sada Ćirković. Ćirković iz Ambrota. Ide Milivoje Ćirković. Kežman svojim agresivnim pristupom prilično je zadao problema i Nesti i Kanavaru. Nije mnogo bio u prilikama osim jednom, ali željen igra, željen afirmaciju u dresu nacionalnog tima, svakako Mateja Kežman. Dugo već bez postignutog gola. Lopta za Italijane. 43 minuta je proteklo. U Cardiffu i dalje 1-0 za Wales. Ovde 1-0 za Italijane. I pri tim rezultatima, odnosno ukoliko Italija večeras pobedi na stadionu Crvene zvezde, ona će i definitivno obezbediti prvo mesto, jer u poslednjem kolu 11. oktobra igra kod kuće sa Azerbejdžanom. Kežmana, ponovo Kežman. Tražio je korner, tražio je čak i prekršaj, ali ni jedno ni drugo nije dobio. Gol out, lopta za Buffona. U toku je, dakle, 45. minut prvog poluvremena. Dakle, završeno je prvo poluvreme u Cardiffu. Rezultatom 1-0 za reprezentaciju Velsa. I da vidimo šta kaže Alan Hammer. Prekršaj u korist Italijana. Ne slažu se naši reprezentativci sa luksemburškim sudijom, ali da vidimo. Vukao je Gavrančić za dres protivničkog igrača. Onda Mladenović zbog prigovora dobija žuti karton. I sada će to biti prilika za Del Piera. Iz ovakvih situacija veoma opasan. Slične sa Vlado Jevrića u Napolju pre godinu dana. Del Piero, ali ipak brani naš golman. I ovog trenutka, dakle, završeno je prvo poluvreme, rezultatski neuspešno. Igrom naši reprezentativci nikako nisu razočarali. Naprotiv, bili su u pojedinim periodima ovog prvog poluvremena i bolji rival, ali, nažalost, propušteno je dopustivo mnogo prilika za ovakav meč, za ovakvog protivnika. I mislim da, ukoliko bi se koncentracija u završnici akcija poboljšala, da bi možda u drugom poluvremenu naši igrači imali šansu da izvuku povoljni rezultat. Italijani su igrali koliko im treba, uspjeli da postignu jedan gol i da zadrže dobar rezultat i dobre šanse za nastavak takmičenja. Naši fudbaleri posle prvih 45 minuta nisu uspjeli da stvore prednost u duelu sa Italijanima, iako su do nje mogli da dođu, zahvaljujući dobroj igri, naročito u prvih 20 minuta utakmice, ali i propuštenim prilikama, a bilo ih je 4. Italijani su kaznili takvu igru i takve promašaje u 22. minutu, upravo iz ove akcije, kada je posle lopte koja je dugo letela, koju je uputio Kanavaro, Vieri nadmudrio Krstajića, a brži i spretniji od Gavrančića i Jevrića bio je Filippo Inzaghi i tako je italijanska reprezentacija povela sa 1-0. Inače, osim tog gola, Italijani nisu imali
nešto mnogo prilika na isteku prvog poluvremena, odnosno u periodu između 35. i 40. minuta imali su inicijativu, mogli su možda još koji put da iznenade golmana Jevrića, ali to bilo sve što su oni pokazali. Sve ostalo išlo je na stranu naših fudbalera koji su ukupno 6 puta šutirali ka golu protivnika, ali čak 5 puta neprecizno i zaista je šteta što bar jedna od tih šansi, od tih prilika nije iskorištena. Sasvim bi se drugačije igralo i u nastavku, ali i sasvim bi drugačija atmosfera bila na stadionu Crvene zvezde. Inače, fudbaleri Srbije i Crne Gore su pre svega jednom borbenom igrom ušli u meč i dosta dugo mučili Italijane. Vidjet ćemo da li će se u nastavku takva igra i zadržati ili da li će nedostatke koji su doduše bili u manjini, ali ih je bilo, selektor Petković savjetima pokušati da ispravi. Što se rezultata u Cardiffu tiče, Wales dakle vodi protiv Finske posle prvog poluvremena sa 1-0 i pri ovim rezultatima naši reprezentativci se opraštaju od zvanično od evropskog prvenstva. Italijani i Velšani idu dalje i poslednje kolo će rešiti ko će biti prvi, a ko drugi, ali prestoji još 45 minuta i u Cardiffu i ovde u Beogradu i vidjet ćemo ko će imati više sreće i više uspeha na kraju te dve utakmice. Inače, na stadionu Crvene zvezde bilo je oko, odnosno i dalje se nalazi oko 30.000 gledalaca. Rekoh, očekivala se nešto veća poseta. Italijani su najavljeni kao veliki magnet za publiku, ali verovatno i zbog mnoštva prenosa na našim programima večeras, jedan deo navijača se odlučio da, odnosno je odlučio da ostane pored televizijskih prijemnika. Italijani i naši fudbaleri u ovim trenucima, dakle, izlaze na teren stadiona Crvene zvezde. Pretpostavljam da izmena neće biti. Dakle, u istim formacijama, u istim sastavima bi trebalo da timovi nastupe i u drugom poluvremenu, ali ipak da sačekamo i naše igrače. Evo malo statističkih podataka. Dakle, u kornerima Italijani su bili uspešni, odnosno izbili su ih više, ali su naši fudbaleri bili opasniji, šutirali 5 puta ka golu protivnika, 2 svega pokušaja Italijana, ali eto ta 2, jedan udarac završio, odnosno jedna lopta završila je u mreži Jevrića. Gianluigi Buffon, i pored tih prilika naše reprezentacije, nije imao mnogo posla zato što su fudbaleri u plavim dresovima bili mahom neprecizni, osim u jednoj situaciji kada je zaustavio jedan neugodan pokušaj i udarac Mateje Kežmana. Dakle, očekuje se početak drugog poluvremena, evo i našeg selektora, koji bez obzira na ishod ovog meča i na ishod kvalifikacija kada je u pitanju sastav Srbije i Crne Gore, može biti zadovoljan i onim što je naš tim pružio protiv Velsa i ovim nastupom u prvih 45 minuta. Vidjet ćemo šta donosi drugo polureme. Kaže, može biti zadovoljan u cilju koje sebi postavio, a to je pravljanje jedne reprezentacije koja može u narednim kvalifikacijama igrati daleko značajniju ulogu. Junior je pravi šampion. Budi junior, bude šampion. Počelo je dakle drugo polureme. Nema promjena. Svi futbaleri koji su igrali u prvom nastavit će utakmicu u offside poziciji Inzaghi. Bez obzira na protest italijanskih futbalera. Mladenović. Saša Ilić. Đorđević. Mladenović, međutim, pogađa Perotu. Lopta u prazno, greše Italijani. Uopšte, u prvom poluvremenu bilo je dosta ovakve situacije kada su Italijani početnički grešili u predaji lopte, ali, nažalost, to naši nisu znali da iskoriste. Sada Mladenović, međutim, ispred Ilića interveniše Perota, onda Stefanović faulira Kristijana Vijerija.
Dejan Stefanović, fudbaler trenutno engleskog Portsmuta, 22. meč igra u selekciji Srbije i Crne Gore. Još jedan na njegov faul i ponovo nad Vierijem. Slobodan udarac će izvesti Kristijan Panući. U živom zidu su Ilić i Đorđević. Panući. Dobar skok Krstajića. Ilić, Kežman, šteta. Nije dobro prihvatio loptu. Otvarala se mogućnost za opasan kontranapad. Sada Gavrančić, faul u napadu Zambrote. I sada Mladenović. Dobro grabi Mladenović i odlično nalazi Dragutinovića. Evo ponovo šanse za ozbiljniji napad, ali Kanavaro ispred Save Miloševića. Aut za naš tim. Đorđević. Ilić. Kako je samo uklizao sada Alessio Takinardi. Protiv takvih fudbalera, neke navike iz domaćih prvenstva i utakmice sa znatno slabijim protivnicima jednostavno ne prolaze, ali evo još jednog napada našeg tima. Đorđević, potpuno je sam Ćirković na desnoj strani, ipak prethodno Mladenović. Nisu ga videli ni Ćirkovića, ni Mladenović, ni Predrag Đorđević, ali ipak lopta ponovo za našu reprezentaciju. Još jedan put Dragan Mladenović. Faul. Izvinjava se Alessio Takinardi. Dragutinović. Nije to, međutim, bio pravi centar šut. Stefanović. U ovim individualnim situacijama, uglavnom, dosta dobro izlaze na kraj s napadačima Italijana, naše odbrane fudbaleri, Dragutinović. Pa neverovatno. I ovoga puta prilika kakva se poželeti može i u odsudnom momentu dekoncentracija, loše predana lopta i ostaje 1-0 za Italiju. Evo te akcije kako je samo proigrao Đorđević Ivicu Dragutinovića. On se odlično ubacio, ali nije gledao poziciju Kežmana. Ali ovi napadi, ove situacije obećavaju, a i gledaoci to kao da shvataju. Ipak sada još jedna loše predana lopta. Međutim, ispravlja sve to Milivoj Ćirković. Mladenović. Mladenović ima problema, ali se sjajno snašao Dragan Mladenović. I ponovo nasrta Italijana, koji su, čini mi se, ipak primorali Mladenovića da načini grešku. Ali ponovo lopta za našu reprezentaciju. Ćirković. Dejan Stefanović. Dragutinović. Gubi duel sa Panućijem Mateja Kežman, a onda u želji da dođe do lopte, po proceni Hamera, faul pravi Dragutinović, a u međuvremenu priprema se izmena. U italijanskoj reprezentaciji ući će Gennaro Gattuso. Izlazi Mauro Camoranesi. Očigledno je iskusni Trapattoni uvideo da na sredini terena ima njegov tim dosta problema. I sada će klasičan razgrađivač protivničke igre, snažni Gennaro Gattuso, dobiti priliku. Čovjek s kojim se Trapattoni čak bio i posvađao posle poraza Italijana u Velsu krajem prošle godine. I od tada ga nije bilo u reprezentaciji sve do prošle subote i ponovnog meča sa Velšanima. Ali evo još jedne dobre lopte Mladenovića ka Saša Iliću. Saša Ilić, ubacio se Ćirković po desnoj strani.
Evo prilike, Ilić otišao je, međutim i suviše ukoso i ništa. Brza, dobra kontra našeg futbolera, ali kao i u prvom poluvremenu, evo i u nastavku završnica, akcija loša, sve do tada veoma dobro urađeno, ali eto i dalje prednost za italijansku reprezentaciju. Dragutinović ponovo dolazi do lopte. Đorđević. Mladenović. Ćirković. Savo Milošević. Dragutinović. Čeka loptu Mateja Kežmana, ali odlučio se za Predraga Đorđevića. Milošević, Ilić. Evo prilike, Ćirković i... Rigips. Gips ploče. Mogao je to biti i bolji udarac. To naravno nije specijalnost Milivoja Ćirkovića, ali prilika iz koje je šutirao bila je dosta povoljna. Tačnije pozicija. Evo Đorđevića. Prozreće njegovu nameru Zambrota i sada nezadrživo je krenuo Gianluca Zambrota. Na sreću slaba reakcija kasnije, slabo dodavanje lopte. U toku je 54. minut utakmice. Mladenović. Problemi za Panućija. Tu je međutim Nesta, ali Dragutinović. I sada faul Gatuza. Tek što je ušao u igru, fudbaler Milana pravi faul. Kao što se moglo videti, tehnički su apsolutno u stanju da pariraju Italijanima naši fudbaleri. I borbenost je zavidna, ali ono što krasi velike timove, velike ekipe je da mali broj šansi na utakmici pretvore u gol. Sada je povređen Vieri. Za ljude koji grade, za godine mnoge. Polet, Novi Bečej. To je bio trenutak kada se posle duela sa Gavrančićem povredio, odnosno ipak sa Krstajićem povredio Kristijan Vieri. On je bio roviti, nije se znalo da li će biti u stanju da nastupi na utakmici koja je odigrana u subotu protiv Velsa. Međutim, našao se u timu, kao što vidimo i večeras i u postavi Italijana, a sada vidimo posle lekarske intervencije da li će moći da nastavi susret. Trapattoni je dakle izvršio jednu izmenu. Što se napadača tiče, on ima na klupi Koradija i Del Vecchia. Nastavak meča. I vraćena lopta našim reprezentativcima. Mladenović. Prema Savi Miloševiću. Borba, žestoka borba. Ali, iako je naš kapiten nekako došao do lopte, ona je već prešla gol-out liniju. Vieri će se vratiti na teren. Kao što vidite, istekao je 11. minut igre u drugom poluvremenu. Srbija i Crna Gora, Italija 0-1. Vieri. Faul Dena Stepanovića.
Ponovo slobodan udarac. Ne žuri se italijanskim igračima. Panucci. Dugo traju te pripreme i onda faul u napadu. Čini mi se Del Piera. Stefanović. Predrag Đorđević. Đorđević, Kežman, još jedan put u problemi s primom lopte Mateja Kežmana, ali ipak greši i Gattuso. Gavrančić. Krstajić. Dragutinović, koji se dosta dobro snalazio u većini situacija tokom meča, ali sada je za trenutak izgubio loptu, međutim, evo Krstajića. Dobro su sada pokriveni Saša Ilić i Đorđević. Pogledajte kakav je to presing italijanskih futbolera na centru igrališta, ali otkrio se Đorđević, međutim, odmah dvojica uz njega, Nesta šalje loptu van terena. Ponovo Ilić i Đorđević. Evo Đorđevića. Evo Đorđevića i... Samo gol aut. Rigips. Gips ploče. Dakle, Danil Ljuboja umesto Mateja Kežmana. Prva izmena koju je izvršio Ilija Petković, fudbaler Strasbura. Evo Del Piera, Del Piero i preko gola Danil Ljuboja. Dakle, dobija šansu protiv jedne jake selekcije kakva Italija. Igrač koji se dokazao u francuskom šampionatu, gde je već nekoliko sezona zapažen strelac. Ovo mu je treći meč u našem najboljem timu. Napadač koji igrao za naše klubove, ali je skrenuo pažnju na sebe nastupima u francuskim timovima. Sada je Milošević načinio faul u napadu. Greška Gavrančića i Krstajića, ali sada Predrag Đorđević gubi loptu, međutim uporan je Savo Milošević i onda Nesta u poslednjem trenutku ispred Ljuboje. Predrag Đorđević. Nažalost, ne snalazi se Saša Ilić. Đorđević. Dobar potez Ilića sada. Dragutinović. Još jedan put lopta za našu reprezentaciju. Ljuboja. Evo Ljuboje, dobar centar šut. Ispred Miloševića je intervenisao Kanavaro. Pomaže Mladenović. Ponovo jedna agresivna igra naših. Krstajić vraća loptu napred ka Miloševiću. Kanavaro i Milošević i ne svira prekršaj. Fabio Kanavara, Alan Hammer.
Ali odličan skok sada Miloševića, prekršaj Takinardija, odnosno Predraga Đorđevića, oprostite. Faul je načinio Alessio Takinardi. Ilić, još jednom Đorđević, 62. minut. Nova dobra kombinacija, evo ponovo Ljuboje, Ljuboja, još jedan put je uputio, dobar centar šut Daniel Ljuboja. To međutim kao da nije očekivao Savo Milošević. Uporan je Dragan Mladenović, pritisno je Del Piera i primorao ga na grešku. Dragutinović. Đorđević, da li će možda uputiti udarac? Dobar dribling Đorđević, ali sve je zatvoreno. Evo ipak šanse ne. Pomaže Saša Ilić, kako samo ne uspevaju da dođu u čistu situaciju da upute udarac naši igrači, a onda su takvih grešaka kao da izgube i koncentraciju, nerve i prave greške, a sada su napravili i faul i zbog ovog prekršaja Dejan Stepanović će dobiti žuti karton. Nova promena u italijanskoj reprezentaciji, izlazi Filippo Inzaghi, strelac jedinog pogotka, ulazi Stefano Fiore. Igrač koji nije klasičan napadač kao što je Inzaghi, ali Fiore se dobro snalazi napadačkim ulogama. Takozvani polušpic, fudbaler Lacija. I njegov 27. meč u reprezentaciji Italije. Dobija šansu u 63. minutu, odnosno 64. Ćirković prema Saši Iliću, ali prejako i neprecizno. Zambrota. Još jednom oduzeta lopta. Stefanović. Jevrić do Mladenovića. Dosta smireno su ovo odigrali naši fudbaleri. Ponovo Stefanović. Đorđević. Međutim, sada nešto manje pokretljivosti na sredini terena. Dovoljno da se Italijani tu skupe i da oduzmu loptu. Stefanović sada ima problema sa odmornim Stefanom Fioreom. Prekršaj Daniela Ljuboje. Ponovo Panucci. Uspeo je Krstajić da oduzme loptu. Svaki dobar potez navijači nagrađuju aplauzima. A igra Italijana, iako vode i na dobrom su putu da obezbede odlazak na evropski šampionat, nimalo ne podseća na igru tima koji je samo pre nekoliko dana prikazao zaista izvanrednu partiju deklasiravši tim Velsa. Dragutinović. Prozreo je njegovu nameru Fiore, odlično ga zaustavio, sada Panucci. Lopta za Mladenovića. Đorđević.
nekoliko dobrih rešenja Predraga Đorđevića. Evo Mladen, odnosno Save Miloševića. Odlučio se za Ćirkovića. Očekuje se centar šut. Ljuboja je bio u sredini, ali ponovo nema pravog centra šuta. Gattuso. Međutim, samo do Krstajića. Saša Ilić. U prazan prostor, nesporazum Ilića i Đorđevića. U ofsajdu, na sreću, u ofsajdu Del Piero. Još pola drugog poluvremena, dakle 23-4 minuta igre. Sprema se i druga izmena u našem timu, uzet će Branko Bošković. Koga burno pozdravljaju gledalci. Evo Đorđevića. Đorđević. Dobro se otvara Ljuboja. Savo Milošević. Evo prilike. I neverovatno šansa i ništa. Zaista su zaslužili makar jedan pogodak naši reprezentativci večeras. Pogledajte, najpre je Saša Ilić šutirao, puno problema imao Buffon, ali ipak uspeo u poslednjoj sekundi ispred Ljuboje da izbaci loptu. U sledeći novi korner. Ide Buffon na loptu. Mladenović. Đorđević i Fiore. I sada čini mi se greška Alana Hamera i njegovog pomoćnika. Bilo je obostrano guranje, ali čini se da je prvi počeo Fiore. Izlazi Dragutinović. Ulazi Branko Bošković. Prvi put kao igrač inostranog kluba u dresu reprezentacije. Naravno, pre nekoliko dana član Paris Saint-Germaina. Del Piero. Takinardi. Bošković. Ljuboja. I nešto bi tu morao da svira Alan Hammer. Prekršaj u korist plavih. Paul Alessandro Neste. Mladenović. Evo Boškovića, ali gubi loptu Savo Milošević. Ponovo Del Piero. Saša Ilić. Ljuboja, dobar dribling Danila Ljuboje, Milošević. Tri igrača uz njega, on je ponovo klevao s predajom i sada faul u korist Italijana. Nije zadovoljan sudeći po reakcijama naš selektor Ilija Petković nekim sudijskim odlukama u razgovoru sa četvrtim arbitrom. Alberom Tusenom. Evo Miloševića. Ubacuje se Bošković, Milošević. Milošević.
Đorđević. Saša Ilić. Veoma često je bio slobodan da prihvati loptu, ali kasnije zgusnuta italijanska odbrana uslovljava to ne bude zaista tako lako dodati loptu Miloševiću, Kežmanu ili sada u poslednjih nekoliko minuta Ljuboji. Ali evo dobre akcije plavih, nema ofsajda, evo šanse, evo prilike i dalje neverovatno šta ne realizuju naši igrači. Ali tu je Ćirković sada, nema faula, možda i greška sudija. Sada Krstajić, međutim, pravi faul i dobija žuti karton. Čini mi se da su sada malo izgubili živce fudbaleri naše reprezentacije. Pre svega zbog nekih čudnih odluka sudija, ali zbog ovih neverovatno nerealizovanih prilika. Imao je boljih rešenja Saša Ilić u toj situaciji. I sve bliži pobedi italijanski reprezentativci, mada po onom što smo večeras za ova 73 minuta gledali, naši igrači nikako nisu zaslužili poraz. Ide Bošković, ide i Gattuso. Mladenović. Evo Save Miloševića, Ljuboja. Dugo se nameštao i onda napravio pod mišljenju Alana Hamera i faul u napadu. Ekopol Euro, nova formula. U većem delu meča arbitar iz Luksemburga je usled dobro procenjivao određene situacije, ali čini mi se u poslednjih nekoliko situacija da je možda i napravio par grešaka, ali igra teče dalje, Krstajić ponovo. Ovaj nesporazum uslovio je usporavanje akcije. U Cardiffu 1-1. Cardiffu 1-1, a evo da vidimo šansu za naš tim. Međutim, i pri tom rezultatu neophodna je pobjeda naših reprezentativaca, ali da vidimo. Ima još 15 minuta. Ilić. Krstajić. Đorđević. Evo Branka Boškovića. Dobar centar šut Ljuboja i ništa. Konačno je upućen jedan dobar centar šut. Odlično je reagovalo Daniel Ljuboja. Međutim, na nesreću neprecizno šutirao. Nova prilika. Nije realizovana. Evo sada su i gledalci na stadionu Crvene zvezde obavešteni da su Finci izjednačili u Cardiffu. I sada će to biti, verujem, veliki stimulans za naše fudbalere. Evo Đorđevića. Ponovo Đorđević, faul pravi Fiore. Gromoglasna podrška u ovim trenucima stiže sa tribina stadion Crvene zvezde. 76. minut se igra. Mladenović. Ide Đorđević.
preko Zilića, ali ponovo šansa, tu je Ljuboja, Saša Ilić. I nikako da u kaznenom prostoru naši napadači odigraju onako kako treba, ali borbeni Gavrančić donosi loptu Iliću. Evo Ćirkovića, igra rukom sebe Kolovare, Ljuboja, Ljuboja i ništa. Vidjet ćemo to nešto kasnije u usporenom snimku. Žure sada fudbaleri u plavim dresovima. Ali, nažalost, i dalje Italijani imaju prednost. Ćirković i Zambrota, faul u napadu, vidljivo, iako se ljuti Gianluca Zambrota. A evo one situacije kada je Saša Ilić vratio loptu Ćirkoviću, usledio je centar šut i da li je to bilo rukom ili grudima? Ljuboja. Međutim, nikog tamo nema. Gde Ljuboja uputio loptu? Bošković. Faul Panucija, trebalo bi da to bude žuti karton. Tako je. Još jedna prilika za naše fudbalere. Boškovića. Odlučio se da vrati kod Đorđevića i na kraju ništa. Najsportska oprema. Ćirković uspeo da zadrži loptu u posedu, ponovo ona pripada našim igračima. Ima dosta posla Kanavaro, ali ga na našu žalost odlično obavlja, zaustavio Milošević. Međutim, evo sada faula nad Ljubojom, izvanredno se bori Daniel Ljuboja, željan da se u svom prvom nastupu pred publikom u Beogradu predstavi na najbolji mogući način i naravno da doprinese promeni rezultatu u našu korist. U toku je 80. minut. Slobodan udarac za Predraga Đorđevića. Evo prilike, evo šanse ispred Stepanovića. Treneš Italijani, lopta je prešla liniju, to će biti korner, udarac iz ugla. Peti za našu reprezentaciju. A izvešće ga Branko Bošković. Još vremena ima, naravno. Šansa, Buffon brani i uđe gol! Gol, Saša Ilić! Jedan, jedan, sada ulazimo u paklenih 10 minuta. Konačno pogoda, koliko su naši igrači zaslužili taj gol večeras i uspeli u 82. minutu da ga postignu. Evo kako ga je
postigao Saša Ilić, Krstajić je bio tamo, Buffon odbio, a onda kapitan Partizana konačno ubacio loptu u mrežu, 1-1 i sada da vidimo. Da bi se naši fudbaleri našli u situaciji da razmišljaju o evropskom prvenstvu, potrebno je ili oni da postignu gol ili da ga postignu Finci. Gavrančić. Međutim, oduzeo mu loptu Gattuso. Opasan je sad to kontranapad Italijana. Fiore. Zambrota. Skače Krstajić odlično. Ne treba dozvoliti sada Italijanima da se razigraju. Ide Bošković. Odlično do Đorđevića. Ljuboja u sredini. Šteta. Potpuno sada otvoren meč. Gattuso. Gattuso. U ofsajdu. U ofsajdu. Del Piero. I Fiore. Akrilna plastificirana fasada Banja Plast. Proizvodi Banja Komerc, Aranđelovac. 83. minut istekao. Takva sada samo podrška sa tribina stiže. Mirković, Saša Ilić. Međutim, izgubio loptu, ali tu je izvanredni Dragan Mladenović. Milošević, evo Boškovića. Bošković, sjajan driblik Boškovića. I, nažalost, prejako je šutirao. Milošević. Ponovo Savo Milošević. Pokušao je sam, zaustavlja ga Nesta. Gavrančić. Ide Predrag Đorđević. Prejako je poslao loptu ispred sebe. Brane se Italijani. Publika je nestrpljiva, a vremena sve manje, međutim još ima nade. Milošević pravi faul u napadu, kaže Alan Hammer. Nesta. Del Piero zaustavlja ga za trenutak Krstajić, međutim tu je Fiore. Ponovo Krstajić do Đorđevića. Da li ima prilike za kontranapad? Evo Saša Ilića, Ljubojev se otvara desno. Ide Saša Ilić. Ide Saša Ilić ka Ljuboji, Ljuboja. Ali i dalje traje akcija plavih, Mladenović i samo do Buffona. Del Piero, sada je opasno. U ofsajdu je Fiore, međutim, izašao je iz njega. Odnosno, i Bernardo Corradi koji je ušao u igru. Igrač sa brojem 18. Ćirković, 87. minut. Veoma uzbudljiva završnica. Kanavaro je nepropisno zaustavio Daniela Ljuboju. Trude se naši fudbaleri
na sve moguće načine. Evo Saša Ilića, ispred njega Takinardi, Ilić iz teške pozicije je pokušao da uradi to što je učinio. Kada krećete, krećete. Ali stvarno. Max Pol nije fol. Gavrančić. Sada Đorđević. Ponovo Bošković. Evo nove prilike za centar šut. Ljuboja. Šansa, ali... Ali je svirao već sudija Alan Hammer Paulu napadu Daniela Ljuboje. Da li ga je bilo, to ćemo uskoro da vidimo. Nažalost, ništa od radovanja, iako je Saša Ilić pogodio mrežu. Evo da pogledamo, ovde je svirao prekršaj posle ovog duela, čini mi se, Kanavara i Ljuboje. Luksemburški sudija. 88. minut. Del Piero. Gavrančić. Đorđević do Čirkovića. Ponovo Đorđević. Milošević. I kakva sada greška i nesporazum Miloševića i Boškovića. Na pamet je poslao loptu Savo Milošević, već je krenuo Branko Bošković u kazneni prostor. Vidjet ćemo uskoro koliko nadoknade vremena predviđa Alan Hammer, ali evo Ljuboje, evo Saša Ilića, Mladenović. Nova greška. Ekopol Euro, nova formula. Završena je utakmica u Cardiffu rezultatom 1-1, dakle jedino ukoliko u preostalih par minuta naši igrači postignu gol i pobede, ostaće u igri za plasman. Evo šanse za Đorđevića. Mnogo su se večeras ispromašivali fudbaleri Srbije i Crne Gore. A nisu bili daleko od uspeha u meču sa Italijanima. Ali evo jedna šansa za protivnika. Igra rukom Gavrančić. Prednost dozvoljava sudija Hammer. I sada žuti karton za Stefana Fiorea. Ne treba gubiti vreme u ovakvim duelima sa protivničkim igračima. 90. minut igre i da vidimo u 3 minuta, dakle, će se još igrati na ovom meču. 3 minuta nade da će naša reprezentacija doći do pobjede i tako ostati u igri za odlazak na evropsko prvenstvo. Ali sada faul u napadu, ponovo to presuđuje Alan Hammer. Ne žuri se naravno italijanskim igračima. Ima i ovaj rezultat odgovara jer ih ostavlja na prvom mestu. Sada isti prekršaj, ali na suprotnoj strani. Đorđević. Prati ga Koradi. Umakao je Đorđević. Mladenović. Nova greška. Popušta i koncentracija u ovim trenucima našim fudbalerima. Mladenović. Ponovo se lopta odbija od naših napadača. Mislim da je u pitanju bio Savo Milošević. I onda
jedan pokušaj italijanskih igrača, tek toliko da prođe vreme. Nima ni poraz na ovoj utakmici, ne bi umanjio šanse da budu prvi s obzirom na rezultat u Cardiffu, jer su bolji od Velsa međusobnim susretima, ali preostalo je još samo 60 sekundi. I sve manje nade za plave. Evo sada Zambrote potpuno samog na levoj strani. Pokušao je Del Piero i goal out. Jedino što preostaje sada jedno dugačko ispucavanje golmana Jevrića, pa šta bude. Ljuboja. Lopta ka Savi Miloševiću, skače ka Navaro. Evo Ljuboje. Lopta do Zambrote. I ovog trenutka je sve gotovo. Dakle, meč je završen rezultatom 1-1. Ovaj aplauz dovoljno govori o tome kako su naši fudbaleri večeras igrali. Nažalost, ovim mečom i ovim rezultatom su se i zvanično oprostili od evropskog prvenstva u Portugaliji, jer su osvojili samo jedan bod, imaju ih svega 9 i tek sada preostaje da žalimo za onim mečevima sa Azerbejdžanom i gubitkom onih bodova s kojima bi sigurno naši fudbaleri mogli da se nadaju evropskom šampionatu. Ali šta je tu je, ove dve utakmice koje su odigrali u poslednjih 20 dana i ona protiv Velsa i ove večeras mogu da raduju i ljubitelji fudbala, mogu da raduju Iliju Petkovića, ali samo ukoliko tako nastave naši igrači i reprezentacije Srbije i Crne Gore će u narednim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo biti ozbiljan konkurent ostalim selekcijama. Dakle, 1-1, završen susret u Beogradu. Naši fudbaleri su igrali u većem delu dosta dobro, pre svega izuzetno borbeno. Želeli su da se na pravi način oproste od beogradske publike i malo je nedostajalo pa da i kao pobednici napuste ovaj stadion Crvene zvezde. Bilo je mnogo prilika, naročito u prvom poluvremenu, ali eto, na ovakvim mečevima presuđuje i koncentracija, ne samo borbenost, a naši je večeras nisu imali dovoljno. Dakle, golove su postigli u 22. minutu Alessandro, odnosno Filippo Inzaghi, posle ovog centar šuta i slobodnog udarca koji je izveo Cannavaro. Krstajić je propustio loptu, tačnije nadmudrio ga je Vieri, a onda je umakao Gavrančiću Inzaghi i savladao Jevrića. Bilo je to 1-0. Iako su i pre, ali i posle tog gola naši fudbaleri stvarali šanse i propustili nekoliko prilika, pre svega šutirali veoma, veoma neprecizno. U drugom poluvremenu igrači reprezentacije Srbije i Crne Gore su još borbenije zaigrali i u 80. minutu uspeli da izjednače rezultat. Strelac je bio Saša Ilić. Međutim, to je bilo i sve što su plavi večeras učinili što se golova tiče na stadionu Crvene zvezde. Ali ponavljam, niko ne treba da bude ljut na igrače plavim dresovima posle ove večerašnje utakmice, jer oni su učinili sve što su mogli. Međutim, kasno je bilo za ispravke propuštenog, pre svega ono što je urađeno protiv Azerbejdžana. Došlo je, eto, glave našima, odnosno uslovilo je da oni ne vide evropski šampionat u Portugaliji 2004. I za kraj, evo još pogotka Saša Ilića u 80. minutu meča. Dakle, konačan rezultat susreta Srbija i Crna Gora, Italija 1-1 na tabeli 9. grupe posle večerašnjih mečeva, a s obzirom i da je u Cardiffu završeno tim rezultatom, Italija ima 14 bodova, Wales 13, Finska 10, koja je završila takmičenje, a naša reprezentacija ostaje na 4. mestu sa 9 bodova. Moguće je da će poboljšati
svoj bodovni skor posle utakmice u Velsu 11. oktobra, ali samo to, Italija će verovatno biti prva, a Velšani će igrati u Baražu. Toliko sa stadiona Crvene zvezde, hvala na pažnji i prijatno.